Dobar dan, džaci šestaci. Na početku našeg druženja obratite pažnju na sljedeće rečenice. Rastavili smo igračke na više dijelova. Spajali smo djeliće ponovo, radosni što smo naučili da to uradimo brzo i spretno. Lahko smo shvatili koji je najjednostavniji način. Trebalo je samo vježbati. Kao što vidite u ovim rečenicama izdvojili smo glagol rastaviti i pridjev radosni. Da vidimo kako su nastali. Glagol rastaviti nastaje od prefiksa raz plus glagola staviti. Kada to spojimo dobijemo rastaviti. U riječi jedan do drugog našli su se jedan zvučni i jedan bezvučni suglasni koji se jednače pa dobijemo rastaviti. Dva suglasnika našla su se jedan do drugog pa se jedan od njih gubi. Pridjev radostan nastao je od radostni, ali suglasnička grupa stn je teška za izgovor, pa tu suglasničku grupu prošćavamo tako što se gubi suglasnik t. Danas dakle govorimo o glasovnoj promjeni koja se naziva gubljenje suglasnika. To je glasovna promjena koja se vrši kada se dva slična ili ista suglasnika nađu jedan do drugog pa se jedan od njih gubi radi lakšeg izgovora. Na primjer imamo imenicu početak koja ima taj oblik u nominativu jednine. Međutim u nominativu množine ova imenica glasi početci. Isti je slučaj i sa imenicom predak, nominativ jednine a nominativno žine glasi preci. Pridjev žalostan u muškom rodu glasi ovako. Taj dječak je žalostan, ali ako ćemo ga upotrijebiti za ženski rod, reći ćemo ta djevojčica je žalosna. U imenici junaštvo suglasnik Č se uprošćava gubljenjem praskavog dijela artikulacije, pa dobijamo suglasnik š. Tako od junačstvo dobijamo junaštvo. Evo kako je nastao glagol odahnuti. Od prefiksa od plus glagol tahnuti. Kada se to spoji, dobijamo udvojeni suglasnik d, koji se po zakonu ove naše današnje glasovne promjene gubi i dobijamo odahnuti. Gubljenje suglasnika se dakle vrši u sljedećim slučajevima. Kada se dva ista suglasnika nađu jedan do drugog, onda se jedan od njih gubi. Kao u riječima autobuski, u ovom prisvojnom pridjevu imamo gubljenje suglasnika s. U pridjevu bez zubi gubi se suglasnik z, a u glagolu odijeliti imamo gubljenje suglasnika D. Suglasnici D i T se gube kada se nađu ispred suglasnika C i Dž, kao u riječi sladoledđija. Naprimjer, tu imamo gubljenje suglasnika D, pa dobijamo riječ sladoledđija. Imenica zadatak u nominativu množine glasi Zadaci, dakle ne zadatci, jer je tu došlo do gubljenja suglasnika T. Na početku našeg druženja rekli smo da do gubljenja suglasnika D i T dolazi i kada se nađu u suglasničkim grupama teškim za izgovor. To su obično suglasničke skupine ili grupe S, T, N, Š, T, N, S, T, S, t, k, S, t, Naprimjer, u prisvojnom pridjevu pozorišni, suglasnik T se izgubio u suglasničkoj grupi Š, T, n. U pridjevu žalosna u ženskom rodu također se izgubio suglasnik T, ali u suglasničkoj grupi S, T, n. Zubni suglasnici D i T. Ispred afrikata c, č, dž, č i dž se gube jer ovi glasovi u sebi sadrže zubne artikulacione elemente suglasnika da i ta. Tako su nastale riječi počeci i nađija, labučić na pici, zatim padežni oblik genitiva od imenice otac glasi oca, pridjev prisvojni glasi očev. Zadaci od imenice ZADATAK. Do gubljenja suglasnika dolazi i prilikom građenja složenih riječi. Evo na primjer kako su nastale riječi BEZ ZAKONJE, BEZVUČAN, ODUŽITI, PODRŽATI. Idemo dalje, džaci šestaci. Suglasnik s se gubi kada se nađe u oblicima pridjeva koji se završavaju na ski i za suglasnika afrikata ili slivenog glasa š. Tako su nastali pridjevi mladički, junački, niški. Kada su na prvom mjestu suglasnici z, s, ž i š, a u sredini d i t, a na drugom mjestu suglasnici B, K, L, L, M, N, N u suglasničkoj grupi, D i T se gube. Na taj način su nastale sljedeće riječi. Liska, zatim narasla, radosna, godišnji. Suglasnici da i to se ne pišu ni kada se nađu između suglasnika s i z na jednoj i nekog drugog suglasnika na drugoj strani. A evo i primjera, bolesna, godišnji, gozba, žalosno. Ako riječ gubi svoje značenje ili se nelagodno izgovara, ne vrši se ova glasovna promjena, to jest dolazi do odstupanja. Ostupanje od gubljenja suglasnika imamo u superlativu pridjeva koji počinju glasom J. Najjadniji, najjeftiniji, najjednostavniji. Zatim kod udvajanja suglasničkih grupa 33 trećina, predržavni 43. vanastavni neefikasan crnoka i tako dalje. Odstupanja od suglasnika srećemo i u riječima stranog porijekla, kao na primjer sportistkinja, protestni, auristni, finalistkinja, azbestni, aktivistkinja, pacijentkinja i tako dalje. Na prethodnim časovima smo naučili da u jednoj riječi može biti izvršeno više glasovnih promjena. Takav je slučaj i sa pridjevom bolešljiv, gdje imamo gubljenje suglasnika i jednačenje suglasnika po mjestu tvorbe. U imenici i nađija imamo jednačenje suglasnika po zvučnosti, a onda je došlo do gubljenja suglasnika d. U glagolu raširiti imamo jednačenje suglasnika po zvučnosti, posle toga se izvršilo jednačenje suglasnika po mjestu tvorbe i na kraju gubljenje suglasnika š. Nadam se, džaci šestaci, da ste spremni da utvrdimo i provježbamo ovo što smo danas naučili. Napišite nominativno žine imenice podatak i odredite postupno kako je taj oblik nastao i koja glasovna promjena je izvršena u ovoj imenici. U kojoj riječi se izvršilo gubljenje suglasnika? Bezvučni, ružna, najjeftini, junaci. Treći zadatak je da izaberete riječ u kojoj je došlo do gubljenja suglasnika, a ponuđene riječi su išarati, radost, radosna Kako u ženskom rodu glas se pridjevi mastan, koristan, žalostan. Imenujte glasovne promjene onim redom kojim su se vršile u sljedećim primjerima: isipati, bežični, suca. Ako ste sve ovo dobro uradili, onda ste uspješno savladali ovu glasovnu promjenu. Hvala vam na pažnji, poštovani šestaci.